Politička kriza i situacija u Bosni i Hercegovini tema je naše emisije 7+. Gost je Bakir Izetbegović, predsjednik stranke Demokratske akcije. Emisiju 7+ možete gledati nakon vijesti. Bosna i Hercegovina, naša je zajednička domovina i nemamo rezervnu, poručili su predstavnici Pokreta za državu koji okuplja probosanske stranke iz entiteta RS. Oni su svoje aktivnosti predstavili u Cirihu u Švicarskoj. Pričamo i pričat ćemo sa svakim našim čovjekom širom Evrope i svijeta, kažu. Mnogi Bosanci i Hercegovci, gdje god u svijetu bili, pokazuju ljubav prema domovini. Primjer toga su pojedinci koji aktivno učestvuju u politici. U Cirihu je predstavljen rad i aktivnosti probosanskih stranaka iz entiteta RS. Govorilo se o zajedničkom djelovanju ovog bloka i političkim tendencijama. Razgovaramo sa predstavnicima nevladinih organizacija koji okupljaju građane Bosne i Hercegovine ovdje u Cirihu i okruženju. I nadam se da će to biti prilika za na neki način intenziviranje naše saradnje koja je uspostavljena i koja je primjećena širom dijaspore, jer očigledno je da pokret koji je pokrenut, pokret za državu i nevladne organizacije koje podržavaju taj projekat okupljanja probosanskih stranaka na području entiteta Republika Srpska. Predstavnici političkih stranaka SDA, SDP, DF, Doboju srcu i drugi, uz podršku pokreta Glas za domovinu iz Švicarske, širom Evrope prezentiraju rad i političko djelovanje. Razgovaramo sa ljudima koji žele da pomognu Bosni i Hercegovini. Mi i sav tim koji se nalazi uz mene je spreman da razgovara samo o državi Bosni i Hercegovini i mi ih pozivamo da se uključe u zajednički projekat za nastavak dalje borbe za Bosnu i Hercegovinu. Jedini način da svaki Bosanac i Hercegovac pomogne svojoj domovini jeste registrovati se na izborima, glasati i podržati probosanske snage koje ovaj put 2022. nastupaju zajedno. Cilj je informisati građane i građanke koji žive izvan Bosne i Hercegovine o aktivnostima pokreta, naglašava Ahmed Husagić, jedan od čelnih ljudi BH dijaspore. Ljudi koji dolaze su svjesni važnosti koje imaju u ovom projektu, jer evo i slobodno mogu reći da bez njihove pomoći će vrlo biti teško napraviti bilo kakve političke ili ekonomske promjene u Bosni i Hercegovini. Zato dijaspora igra važnu ulogu u projektima pokreta snaga domovine. Samo zajedničkim snagama moguće je napraviti pozitivne promjene. To je i bio cilj ujedinjenja ovih stranaka i njihovih predstavnika. Svi zajedno stali su na isti front odbrane i jačanja naše Bosne i Hercegovine.